fudbalski klub Sarajevo se današnjim potpisivanjem ugovora sa Turkish Airlinesom pridružio evropskim velikanima poput Borussia Dortmund, Manchester Uniteda i Bayerna i ispisao novu stranicu u svojoj bogatoj historiji. Potpisan je 3,5-godišnji sponzorski ugovor, što je veliki uspjeh za Bordo tim. Ja sam prije svega ponosan i radostan što se ovo desilo. Odgovorno tvrdim da je ovo nakon ulaska gospodina Tana u modernoj istoriji fudbalskog kluba Sarajevo najznačajniji događaj. Vi ste malo prije čuli na press konferenciji kome je sve Turkish Airlines sponzor i kome je sve poslovni partner. Ući u takvo društvo i biti u portfelju takvih giganata fudbalskih kao što su Manchester, Barcelona, Arsenal, to je zaista Borussia, to je zaista velika stvar. Mi se nadamo da ćemo sa Turkišom ostvariti najviše ciljeve. To je veliko priznanje, poznato je da Turkiš uvijek radi samo sa najboljim i oni su prepoznali fudbalski klub Sarajevo na Balkanu, kao evo je fudbalski klub koji je spreman i ima mogućnost da ostvari najveće sportske rezultate. Naravno da je to i velika odgovornost za nas i mi ćemo se truditi u narednom periodu zaista da opravdamo sve ovo što mi radimo, da opravdamo povjerenje ljudi koje nam je dato, a nadam se da smo svi zajedno na početku jednog vrlo uzbudljivog trogodišnjeg putovanja. Iduće 3,5 sezone Turkish Airlines će biti generalni sponzor fudbalskog kluba Sarajevo. Za nas jedan zaista značajan i motivirajući ugovor, sponzorski ugovor i generalno jedan dobar signal za sport u Bosni i Hercegovini, da i veliki svjetski brendovi odlučuju da ulože u sport u našu zemlju, a mi im naravno to moramo vratiti na terenu. Mi smo neizmjerno sretni, evo koristim priliku prije svega da se zahvalim svim ljudima u Turkish Airlinesu koji su prepoznali našu ideju, naš prijedlog, ljudima iz Turkish Airlinesa u Bosni i Hercegovini koji su imali sluha da saslušaju ono što smo im predstavili i na kraju krajeva ljudima koji su u Turkish Airlines u centrali u Istanbulu odlučili da nas podrže. Ovo je jedan doprinos stabilizaciji fudbalskog kluba Sarajevo i zaista se iskreno nadam da će doprinijeti u ostvarivanju sportskih rezultata našeg kluba. Ovo je jedan od najvećih trenutaka u historiji fudbalskog kluba Sarajevo, ali i sportski i poslovni događaj koji je zapravo poruka da se u Bosni i Hercegovinu mogu dovesti inozemni partneri. Ovakav događaj je jedinstven u Bosni i Hercegovini, pogotovo u sportu Bosne i Hercegovine. Mi se nadamo da će ovo biti samo pokretačka snaga svim sportskim kolektivima i naravno investitorima koji žele da ulažu u sport. Što se nas tiče kao kluba, mi ćemo vjerojatno dobiti jedan vjetar u leđa, dobit ćemo jedne druge širine s koje treba da gledamo. Ono što ja insistiram u svakom svom intervju, u svakoj priči, jednostavno da se ne podcjenjujemo kao sportisti, kao ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini, nego jednostavno da pogledamo na sport drugačije. I ovaj današnji događaj nam sigurno daje neku dodatnu energiju koja će nas pogurati u ovim idejama koje mi imamo, a sportistima će sigurno dati bolje uslove za treniranje i rad i samim tim ćemo postizati bolje rezultate. Mislim da ćemo svakako kroz ovo sponzorstvo dobiti mnogo. Ovo ne samo da je značajno za fudbalski klub Sarajevo, mislim da ulazak kompanije i brenda kao što je Turkish Airlines mnogo znači i za sam klub, naravno fudbalski klub Sarajevo, ali tako i za kompletan fudbal u Bosni i Hercegovini kao i za državu Bosnu i Hercegovinu, jer sigurno je da može biti dobar primjer da se da pozove i ostale investitore kako u fudbalski klub Sarajevo, tako i u sport u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina je zemlja sporta, a fudbalski klub Sarajevo veliki klub. Sretni su i prvotimci Divasa Koševa zbog potpisivanja ugovora sa novim generalnim pokroviteljem. Kad se potpiše sa ovako velikom kompanijom, ugovor, očekuju se samo pozitivni rezultati i uspjesi, tako da ćemo mi nastojati da opravdamo ono zbog čega su ovi ljudi došli i zbog čega su napravili ovu saradnju. Sudeći po svemu, Zlatno proljeće za fudbalski klub Sarajevo ove godine dolazi. Idemo pobjedu, a?